Selam alejk, braćo iz Zenice, iz snage džemata. Hvala Allahu koji mi je omogućio da upamtim da mi ponovo dođete ovdje. Čast mi je i zadovoljstvo što ste došli na prostore Podrinja gdje je počinjen najveći genocid u julu 1995. Epicentar genocida je bio u mom, kako ga ja zovem, herojskom, šehidskom Pobuđu. Ovdje smo imali velike tri zasjede, ovdje najviše je stradalo Bošnjaka, mojih saboraca. Ponude sam imao da idem gdje hoću, 95. kad sam prešao iz Srebrenice. Nisam nikad imao želju, moja životna želja je bila da se vratim u moje šehidsko Pobuđe. Zbog mojih saboraca koji su ostali po šumama i danas danle im tražimo bar kosti da nađemo, da obavimo dženazu kako treba. Molim Allaha da nam to pomogne ako Bog da inšala. Jer ovdje je moja džedovina, moja očevina. Ne mogu da dozvolim da četnik koristi ovu zemlju. Ovim putem bi pozvao sve Bošnjake iz Podrinja da se vrate ovdje, da ne bi se desila uzurpacija naše zemlje. Dok god postoji i jedan Bošnjak pored Rine, mi imamo cijelu našu državu i najljepšu državu na svijetu, Bosnu i Hercegovinu. Vratio sam se 2005. ovdje s mojom porodicom. Bez ičega, što se kaže, ali hvala Allahu i dobrim ljudima. Allah je dao da postoje dobri insani, dobri ljudi u ovoj našoj lijepoj Bosni i Hercegovini. Pomoć sam dobio u materijalu da pravim kuću, samo da se vratim ovdje. Ja sam je sam pravio, kako sam je napravio, alhamdulillah, hvala dragom Allahu. Prvi put sam bio sretan poslije povratka. Najsretniji čovjek u životu sam bio kad sam se vratio 2005. u avgustu mjesecu. Drugi put sam bio presretan, drago bi mi bilo da nekad vidite kod brata Muderica kojeg ovog puta selam, to je jedan veliki čovjek, sigurno jedan insan poslije našeg najvećeg insana rahmetli Alije Izetbegovića. Molim Allaha da našem predsjedniku podari lijepi dženet. On je sa grupom ljudi formirao organizaciju Povrata kući na čelu sa Samirom Alihođićem koji je direktor organizacije. Oni su čuli za mene i 2009. 5. septembra su mi donirali kravu. Meni je krava ovdje puno značila. Drago mi je bilo nekad kad Muderis bude kod vas, imam ja mislim taj snimak. Da vidite taj snimak koliko je moja porodica bila sretna jer na selu krava puno znači. Tad su me uzeli za koordinatora na ovim prostorima. Ja nađem porodice s malom djecom i preporučim, oni preko mene tako ide i doniramo krave. Do sad na opštini Srebrenica, Bratunac, Zvornik, Milić i Vlasenica. Oko 300 krava smo donirali sigurno. Na mojoj mjesnoj zajednici oko Konjević polja oko 100 krava. Molim Allaha da im upiše uha jer to su veliki insani. Muderiz je veliki čovjek, veliki heroj ove naše lijepe Bosne i Hercegovine. Moj kućni prijatelj često me obilazi, skoro je bio kod mene pa mi je govorio da ima predavanje u vašem džematu. Ovim putem mu zahvalio za ovu sliku. Život nam je želja bila da imam mog predsjednika rahmetli Aliju Izetbegovića bar na sliku u mojoj kući. Ja sam se borio uz stranku SDA i borit ću se uvijek dok sam živ. Nek bude u njoj kogod hoće, ja u njoj ostajem samo zbog mog predsjednika i mojih šehida koji su nastradali u genocidu od strane
četničke ruke 95. u julu. Ja se samo plašim dragog Allaha, ne plašim se ničega drugoga. Želim ovdje da ostanem, da živim, dok mi Allah bude propisao na faku. Molim Allah da ostane moja porodica, da moj Amer postane najveći farmer, najmlađi, najveći farmer u ovoj našoj lijepoj Bosni i Hercegovini, u mom Podrinju. Ovim putem bi poselamio snagu džemata koja mi često dođe iz Zenice na čelu sa Kenanom Karićem. Drago mi je sad što mi je Hafiz u mojoj kući sjedi. Moj babo bi bio sretan da je sad da vidi ovo. Molim Allaha da mojim roditeljima podari dženet. To su bili veliki insani. Moj babo je sigurno prvi imam koji je vratio islam na ove prostore. 2001. u Suljićima u Povuću Mektebu proučio ezan. Bio je patriota ovih krajeva, volio ove krajeve. Imao je ponudu da ostane kod Lukavca da radi. Kad je prešao 93. u konvoju na slobodnu teritoriju Tuzle, formirao je džemat u Poljicu kod Lukavca u osnovnoj školi. U jednoj učionci su obavljali vaktove, a u drugoj bila učionca da djeca mogu učiti. Pošto on samo odnio Kur'an sa sobom, nije imao druge priručnike. On je pješke po snijegu, padavinama krenuo u Lukavac grad. Želja mi ovo da spomenem za mog babu. Kad je došao, raspitao se gdje je medžlis Lukavca pred vrata, zakucao, vrata mu je otvorio Izet Osmanović Efendija iz Puračića Rahmetli, koji je preselio da mu Allah podari i njemu lijepi dženet. Moj Efendija. Babo je pitao, nazvao je selam, mogu li ući? Efendija mu je Rahmetli rekao, moreš ući, sigurno si, kaže, djede, došao da tražiš hrane. Babo mu je rekao odakle sve, da je formirao taj džemat to. Nisam, kaže, ja došao da tražim hrane. Ja sam došao, kaže, drugim poslom. Allah će dati na faku za hranu. Ja sam došao da tražim priručnika, da mogu djecu da osposobim, treba mi sufara ili mihala. Ja sam formirao džemat u Poljicu u školu. I došao sam kod vas, da li mi možete šta pomoći? Efendija je se rahmetli okrenuo, njiha je bilo još, petorica su sjedili, Efendija unutra, kaže, ljudi, zar smo i ovo doživjeli? Svako dođe, otvori vrata i traži hranu, ne traži niko drugi. Došao nam je čovjek iz Podrinja, od Konjinić polja, koji je ostao bez ičega u životu. Došao je da traži čovjek priručnike za djecu, ništa drugo. Ušao je babo tu, sjeo, on su njom prikupili priručnika, tu je ručao, popio kahu. Tad mu je Izet Rahmetli Efendija rekao, nećeš ići dok ja ne dođem. Otišao je s kolima svojoj kući, mom babi je donio odjeću, obuću i odvukao babu u Poljice. On je imao ponudu Lukavcu, da ostanemo tamo, da kaže i vječe plac, poslije radio i u Sižnju, Turskom Lukavcu, da kaže samo gdje će plac da se napravi kuća, da ne idemo ovamo. Moj babo je rekao, meni ne treba ništa, ja u ime Allaha sve radim i molim Allaha, ja hoću samo da se vratim u moj rodni kraj. Malo je takvih ljudi, malo. Babo je veliki čovjek. Ovim putem bi poselamio sve dobre insane koji su pomogli mom sinu Ameru. Amer ima podršku od mene i moje supruge. Želimo ga izvesti na pravi put. Želimo mu pomoći u svemu da postane najveći farmer. Selamim vas puno, moji dragi Zeničani, heroji ove Bosne. Molim Allaha da vam podari, vama i vašim porodicama, zdravlje na faku, da nam što češće dođete.